Stranka demokratske akcije će ove sedmice završiti konsultacije sa svim strankama zainteresiranim za proces formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini. Nakon toga donijeće odluku kome će ponuditi da s njima formira vlast. Istakao je ovo za našu televiziju generalni sekretar stranke Amir Zukić, poručivši kako je neophodno da bude formirana po vertikali, počevši od državnog nivoa. Dogovorili smo da zamjenik predsjednika stranke, gospodin Izetbegović, bude na čelu pregovaračkog tima i da kolegi cijeli učestvuje u pregovorima sa drugim političkim subjektima, odnosno po potrebi da gospodin Izetbegović, kad ocjeni za shodno i o kom nivou vlasti se razgovara, da uključi svoje kolege iz rukovodstva stranke kako bi imali prve informacije o zainteresovanosti drugih političkih subjekata da učestvuju u dogovorima.